Ali, 80. godina imate različite fenomene te vrste, a to imate i u svjetskom fudbalu. Imate utakmicu Real Madrid-Celta, gde je jasno da Celta pušta golove. I to ne vidi samo komentator sport kluba. Navijač Reala, koji u jednom momentu kaže, kad je Morata promašio šansu, šteta. Nažalost. Čovek ne voli Barcelonu, navijač je Reala. I vi imate golmana Celte koji 2-3 puta daje loptu, bukvalno rolnu u noge ovima da mu daju gol. I razmaknuta dva Argentinca štopera, to košta po 5000 evra, da bi ovaj ugurao i Realovac loptu u gol. To se vidi u drugom poluvremenu jasno. To svi vide. I to zna svaki igrač Barcelone. To zna svaki član uprave Barcelone. To zna Messi, to zna Rakitić. Njima je svima jasno šta se dešava. I sad se tamo odvija priča ta da se Real ne odlepi. Jer Real već 2 godine je bez titule, tako što juri Barcelonu. Sad je rešio da on zagospodari na čelo tabela, Barca se i dalje ne da. Imali ste izbor igrača u godinu UEFA. Čovek nije prvak Španije i nije osvojio kup. Nije prvak već 5-6 godina u Španiji. Pa što igra uopšte nacionalno prvenstvo? Imate danas podatak da je Messi osvojio 8 titula s Barcelonom. Ronaldo za 7 godina 1 sa Realom. Da ne pričamo nikada kup. A kamoli duplu krunu. Kažu Real prvak Evrope. Tačno, ali daje golove Ramos, odlučujuće, ne on. Kažu Portugal prvak Evrope. Tačno, daje gol Renato Sanchez u polufinalu za izjednačenje, pa penali, pre toga Kvarežma, a u finalu je dao ovaj rezervni špic na koga niko nije računao. Gde je tu Ronaldo? Izašao iz igre u 16. minutu, uhvatio se za butinu. Eder. Mrtvi hladni daju nagradu Ronaldu. Pa je li ovo samo utakmica između Ronalda i Mesija ili se radio? Pa nije Maradona dobio 86. nagradu za igrača sveta zato što je Maradona, nego što je bio najbolji na terenu i vodio Argentinu kroz ceo do svetske titule, tako što je on dao odlučujuće gole, tako što je on od centra driblo Engleze, tako što je on driblo Belgijance i tako dalje. Dakle, ja ne vidim Ronalda ove sezone, osim zato što se zove Ronaldo. To sada vam prevodim ovamo. Nećemo pričamo o italijanskom fudbalu, tako, Juventusu.